Velika porodica sportskih klubova u Pirotu od ove jeseni bogatija je za još jedan klub, policijsko-sportsko udruženje, klub malog futbala Midžur 192. Ideju koja je potekla od grupe entuzijasta iz Pirota podržalo je Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije. Ovu ideju je podržalo Ministarstvo unutrašnjih poslova. Mi delujemo u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova, pod njihovim smo patronatom. Igrači su uglavnom 95% igrača su pripadnici, aktivni pripadnici, policajci policijske uprave u Pirotu i pripadnici odjeljenja za vanredne situacije, odnosno vatrogasno-spasilačke jedinice u Pirotu. Eto, oni su odabrali poziv policajca i vatrogasaca, da kažemo, tako da odazvali su se i hvala im na tome, ovom prilikom im zahvaljujem. Mislim da oni smatraju da je to njihova dužnost, tako da... Klub se u prvoj sezoni takmiči u regionalnoj ligi Jug. Krenuli su bez velikih očekivanja, ali su rezultati za sada odlični. Kako Potić ističe, nisu formirani dotima i igrači ili budžet drugim klubovima. Naprotiv. Jedan od ciljeva svega ovoga je i promocija sporta, generalno promocija sporta u policiji pre svega i promocija sporta generalno kao i zdrav način života. To nam je bio jedan od pokretača, da kažem, motiva zašto smo osnovani. Tako da MUP nije imao dileme svakako. Trenutne ambicije nisu velike, vidjet ćemo. Nastavljamo takmičenje pa ćemo, rastemo iz koraka u korak, iz utakmice u utakmicu. Čini mi se da je sve to sve bolje i kompaktnije. Trener radi sa nama, već dobro poznati Milan Tošić Čebinac. Super je za sad, ide kako treba, kako smo zamislili. Seriju dobrih rezultata naša ekipa nastavila i sinoć u četvrtom kolu regionalne lige Jug u duelu sa ekipom Niš 92, koja se dugo takmičila u prvoj ligi Srbije. Naš tim je posle velike borbe i neizvesnosti pobedio sa 4-3. Golove su postigli Todorović, Pešić i Saša Nikolić 2. Evo, prvenstveno da se zahvalim mojoj ekipi, ja i ekipi iz Niša. To su isto kolege koje igraju dugo futsal, kao i mi. Znači, velika borba na terenu, imamo neki hendikep oko povreda igrača, ali borba je stvarno kao pravi futsal. Momci iz kluba malog futbola Midžur 192 se bave odgovornim i zahtevnim poslom. Futsal im dobro dođe i za održavanje kondicije i građenje timskog duha. Značajno, mi se i dugo znamo, znači kao kolege i radimo i stižemo i da treniramo u toku nedelje i da smo tu na utakmici svi. Ovom pobedom pirotski policajci još jednom su pokazali da znaju da igraju futsal. Posle četvrtog kola su i dalje neporaženi sa 10 osvojenih bodova. U narednom kolu, u derbiju prvenstva, igraju u Dimitrovgradu sa ekipom Balkanskog.